أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Bismillahirrahmanirrahim. Poslije proučenog šehadeta A'uze i Bismillah i sure Al-Fatihe, Hazreti Halifatul Masih peti, da Allah bude njegov pomagač, je proučio ajet 184 do 186 iz sure Al-Bekara. Prijevod glasi: O vi koji vjerujete, propisujem vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, da biste postali bogobojazni. Određeni broj dana, ako god od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana. A onima koji ne mogu da poste, otkup fidija je da nahrane jednog siromaha. Ako god
dobrovoljno učini neko dobro djelo, to je bolje za njega. Ako postite, to je bolje za vas, da samo znate. Mjesec Ramazan je onaj u kojem je Kur'an objavljen. Kao jedna uzvišena uputa za ljude u kojem je jasno objašnjen, u kojem je jasno objašnjenje upute i Furkan, razlikovanje istine od neistine. Zato kogod je od vas prisutan u ovom mjesecu, neka posti. A kogod je bolestan ili je na putu, neka ispuni broj drugih dana. Allah vam želi olakšicu i ne želi teškoće za vas i želi da upotpunite broj i da veličate Allaha što vas je uputio i da budete zahvalni. Hazur kaže, uz Allahovu milost, mjesec Ramazan ovdje u Velikoj Britaniji počinje sutra. Mjesec Ramazan je blagodat od uzvišenog Allaha da bi mi povećali naše duhovno stanje. U prvom ajetu koji sam proučio, Allah kaže da je post propisan vama da bi postali bogobojazni. Kako god, šta je takva, to jeste bogobojaznost? Dok je objašnjavao ovo, obećani Mesija alejhi selam je rekao, on je rekao da je takva, to jeste bogobojaznost, da osoba izvrši sve naredbe i sva obećanja koja je Bog naredio ili koje smo mi obećali da ćemo da izvršimo. Također da ispunimo sva naređenja njegova ili obećanja prema njegovim stvorenjima. Drugim riječima, ispunjavanje i najmanjih stvari u vezi ovoga je vrlo važno. I onda ovo nije jednostavna stvar. Koje su dužnosti naše prema Allahu, a koje su naše dužnosti prema čovječanstvu, prema njegovim stvorenjima. Ako bi ih sve naveli, postali bi zabrinuti. Da li mi ispunjavamo naše dužnosti samo kad pogledamo na obožavanje Allaha, jer toliko nam je toga, tih blagodati dao, da imamo toliko toga da mu budemo zahvalni. Ali ne samo da mu nismo zahvalni, neki ljudi jednostavno ne shvataju da mu trebaju da budu zahvalni. Toliko blagoslova Allah im je dao, ali oni nisu ni svjesni da mu se trebaju zahvaliti. I oni smatraju da je to njihovom zaslugom svi ti blagoslovi. A činjenica je to da je to veliki blagoslov od uzvišenog Allaha koji nastavlja svoje blagoslove da nam ih daje. A mi smo nezahvalni i mi ne ispunjavamo te zakletve ili ta obećanja koja smo dali uzvišenom Allahu. Onda imamo dužnosti prema Božjim stvorenjima, kao dužnost prema našim roditeljima, prema našim komšijama, naše dužnosti prema putnicima i sve druge društvene norme, te društvene dužnosti koje trebamo da ispunjavamo. Nama je naređeno da ispunimo ove dužnosti, ali mi ih ne izvršavamo. I ako ovo sve analiziramo, mi ne ispunjavamo dužnosti prema uzvišenom Allahu, niti dužnosti prema ljudima. Jednom sam napisao spisak dužnosti prema uzvišenom Allahu i prema čovječanstvu i to su bile neke najvažnije dužnosti i bilo ih je 28 ili 29. U svakom slučaju, obećani Mesija alejhi selam kaže, istinita takva ili istinita to bogobojaznost
To od vas traži da ispunite vaša obećanja koja ste dali uzvišenom Allahu, ali da to uradite i najmanje detalje tog obećanja. Slično trebate da ispunite dužnosti, sve koje padaju na vas i dužnosti prema čovječanstvu. Obećani Mesija a.s. dalje govori da u tom slučaju kad ovo sve se ispuni, tad možemo reći da ta osoba stvarno je ispunila takvu, to jeste bogobojaznost. Uzvišeni Allah nam govori razlog zbog kojeg Ramazan je nama dat jeste da osoba u tom mjesecu popravi se i ispuni sve te neke nedostatke možda koji su se desili u prethodnih 11 mjeseci. A to može da bude postignuto samo ako potpuno se predamo i svoju pažnju okrenemo prema uzvišenom Allahu. I u tom mjesecu i stvari koje su nam halal, koje možemo raditi, mi radi njega ostavljamo i to. Tad također zbog njega mi ne jedemo, ne pijemo. Također popravimo naše namaze. Također tada smo vrlo pažljivi prema našim dužnostima, prema njegovim stvorenjima. Časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao da osoba ako posti da bi postigao milost i naklonost uzvišenog Allaha, uzvišeni Allah stavi 70 sezona između lica te osobe i džehennemske vatre. To drugim riječima znači da uzvišeni Allah, jedna sezona je jedna godina, znači uzvišeni Allah stavi 70 godina između njegovog roba i džehennemske vatre. Znači to je ogromna daljina i ovo je blagoslov posta. I ovo je takva bogobojaznost koju će ljudi da razviju u toku posta. Znači ovaj post ne samo da nam da 30 dana od ove bogobojaznosti, ali taj post će da stvori 70 godina vrijednosti te bogobojaznosti. Znači ako odrasla osoba posti mjesec Ramazan i isposti ga ispravno kako to od nas uzvišeni Allah očekuje, onda vidimo da će imati cijeli svoj život koristi od toga. Ovakve osobe, one nastave da traže i istražuju kako da poboljšaju takvu bogobojaznost na razne načine. Na ovakav način osoba će da izbjegne da uzvišeni Allah bude ikad nezadovoljan sa njom i nastavit će da dobiva milost uzvišenog Allaha i njegovo zadovoljstvo. Ako svi ljudi u našem društvu to ovako budu radili, kako prelijepo društvo bi to bilo, gdje svi odaju svoje dužnosti i ispunjavaju svoje dužnosti prema uzvišenom Allahu i prema njegovim stvorenjima. Činjenica je da je ovo želja svake osobe da se ovakvo društvo stvori, bar kad oni razmišljaju o svojim koristima, i to svi žele da imaju takvo društvo kod sebe. Znači, kao što sam rekao, ovo je bar želja svake osobe. Što se tiče njih, željeli bi ovakvu zajednicu i ovakav tretman prema njima. Ali Islam nas uči da mi moramo to da proizvodimo za druge ljude. Znači, ne možemo samo da se brinemo za naša prava, za naše koristi, interese, već moramo da se brinemo za prava, korist, interes drugih ljudi oko nas.
Situacija trenutne pandemije je proizvela da vlada nam je naredila da pratimo razna pravila što se tiče u vezi ovoga. I iz ovoga je izašla neka lijepa stvar mnogih ljudi, a posebno u džamatu Hudamul Ahmedija organizacija se toliko širom svijeta predali su se tome da pomažu ljudima na razne načine u svojim lokalnim mjestima. I ovo je jedan primjer toga da trebamo da se brinemo o drugima. I na ovakav način ne samo da mi imamo koristi izvršavajući dužnosti prema čovječanstvu, također korist imaju i ljudi koji su izvan našeg džamata. Ali ovo ne treba samo da bude da smo povećali ovu službu u toku ovih dana pandemije. Ovo trebamo da nastavimo i da radimo na isti način uvijek. Hazur kaže, mnogi ljudi mi pišu da i ova situacija je proizvela fine stvari gdje porodice su zajedno kod kuće, klanjaju zajedno, posle namaza održavaju dars, također zajedno gledaju amtea, slušaju hudbe. I ako se ovo produži kroz čitav Ramazan, ovo stanje, trebamo da nastavimo. Hazur kaže, kao što sam ranije rekao, ovo je vrijeme gdje možemo da povećamo svoje znanje, također znanje naše djece trebate da im dajete lekcije i da uče. Okrenite veliku pažnju na vaše namaze i molite se za sebe, molite se za čovječanstvo. I znači, kao što sam rekao, razne dobre stvari su se proizvele iz ovoga u kućama ljudi, ali to ne treba da se zaustavi na ovome. Mi moramo da nastavimo ovaj tempo i poslije ove situacije. Naše kuće ne smiju da budu takve gdje se na mnogim izvještajima govori da ljudi, zato što su svi u kućama, počele su mnoge svađe i problemi jer su svi zatvoreni u kućama. To u našim kućama se ne smije da desi. Znači mi konstantno trebamo da popravljamo stanje svojih domova. Neki ljudi ne ispunjavaju svoje dužnosti, također neke žene također imaju neke važnije prioritete od ovih koji vjera nalaže. Ovi ljudi nisu svjesni koliko ova situacija nalaže nama da mi trebamo da klanjamo, da se molimo uzvišenom Allahu. Ovo je također vrijeme kada mi možemo da pomognemo našoj djeci da budu bliži uzvišenom Allahu. Znači svaka Ahmedi kuća treba da obrati pažnju na ovo. Tako da možemo da postignemo Božju ljubav i dobar život. Da nam uzvišeni Allah pomogne da uspostavimo tu bogobojaznost koja se od nas očekuje. Obećani Mesija alejhi selam je objasnio takvu na različite načine. Obećani Mesija alejhi selam uz Allahove upute nam je pomogao da i objasnio nam cijeli koncept takve. Na različite načine obećani Mesija alejhi selam nam je pokazao uzvišenog Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njihovo učenje. I skrenuo nam je pažnju kako da uđemo u ljepote vjere. Onda je na nama da, zato što smo dali zakletvu i ušli u zajednicu obećanog Mesija alejhi selama, na nama je da ispunjavamo
naše dužnosti i vjeru na način na koji nam je on to objasnio. Trebamo dobro da razmislimo o riječima obećanog Mesija alejhi selama i da onda mi izvršavamo ih. I kada ispunimo naše zakletve, naše obećanja, onda ćemo da ukrasimo svoj život na ovom svijetu, a također i na budućem. Sada ću da pročitam neko pisanje obećanog Mesija alejhi selama gdje se on obratio džematu na temu da poprave svoju duhovnost, svoju takvu bogobojaznost. Na jednom skupu objašnjavajući kako postići bogobojaznost takvu, obećani Mesija alejhi selam kaže: najvažnije jeste da razumimo i shvatimo ispravno značenje takve bogobojaznosti, to jeste, i da shvatimo kako se to može postići. Takva znači da se klonimo i najmanje stvari koja se podrazumijeva da nije čista, da nije moralno dozvoljena. Osoba treba da jednostavno prvo popravi svoj namaz, da taj namaz rastopi vaše srce. Takvo stanje srca treba da bude dok stojite, dok idete na ruku, na seđdu u namazu, dok klanjate tahadžud i svaki namaz dnevni, da je stanje srca tako da se topi ispred svog gospodara. Osoba mora konstantno da se moli uzvišenom Allahu da ga sačuva od svakog grijeha. Obećani Mesija dalje govori da nema boljeg blagoslova od toga da budemo sačuvani grijeha i da postanemo nedužne osobe. Osobe koje Allah smatra da su bogobojazne i ispravne. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ovo se ne postiže samo kroz naš trud ili samo kroz naše molitve. Ne možemo samo da se molimo ili samo da radimo trud bez molitvi. Ovo će se postići kada radimo, kada ispunjavamo svoje molitve i uložimo svoj trud. Znači oba dvoje moraju da budu jedno uz drugo. Znači osoba, obećani Mesija kaže, osoba koja se samo moli, a ne radi nikakav trud, onda ta osoba radi grijeh, jer ta osoba stavlja uzvišenog Allaha u takvu poziciju. Znači to nije u redu da samo molimo i čekamo ostalo od Allaha. Isto tako osoba koja radi sve svojim trudom, ta osoba počne da misli, a ne dovi uzvišenom Allahu, ta osoba počinje da misli da sve taj trud koji ulaže, da je to sve njegovom voljom i njegovim radom i tako dalje. Obećani Mesija alejhi selam kaže da ovako se ispravni musliman, pravi vjernik ne ponaša. Činjenica je da pravi vjernik uvijek dovi, klanja svoje namaze, obožava uzvišenog Allaha i uloži svoj trud koji je očekivan od njega. Znači on ulaže sva sredstva koja ima i onda on se moli uzvišenom Allahu i poslije možemo da ostavimo da uzvišeni Allah to nama pomogne u tome. Zaista ovo je u prvoj suri u časnom Kur'anu Ijake nabuduve, Ijake nestein nama dato. To jeste samo njega obožavamo i samo od njega tražimo pomoć. Obećani Mesija alejhi selam kaže kada mi koristimo sve sredstva i sve što nam je dostupno, što nam je uzvišeni Allah dao, i onda mi
njemu padnemo na seždu i kažemo sve smo upotrijebili, sad nam ti pomozi u tom smislu, to je ispunjavanje toga ijake nabudu. Znači mi jedino od tebe tražimo, jedino se tebi molimo i onda ijake nestaim, jedino od tebe tražimo pomoć. Znači tad smo totalno se predali uzvišenom Allahu. Znači uzvišeni Allah dobro poznaje nas i iznutra i naše sve o nama. I znači moramo da budemo toliko istrajni da uzvišeni Allah nam pomogne i da vidi da se mi trudimo toliko. Uvijek moramo da se analiziramo i da vidimo da li mi se ponašamo kao bogobojazne osobe. Obećani Mesija a.s. kaže nema sumnje da osoba koja nešto planira, fino isplanira, da ne dobije koristi od tog svog planiranja, ali da pomisli da je to sve njegovo planiranje i sve kroz njegov effort, to kao kroz njegov trud, to nije u redu. Planirati bez dove je beskorisno za nas, a također doviti, a nemati nikakav plan, također je na istom tom stepenu beskorisnosti. Najvažnije je da prozor na koji grijesi ulaze trebamo da zatvorimo. To obećani Mesija a.s. kaže. Drugim riječima to jeste, mi znamo gdje griješimo i na kojim mjestima smo otvoreni prema grijehu. To tada i moramo da trudimo se da se to u našem životu zatvori. Da li to bila naša neka neposlušnost ili naše udaljavanje od religije. Znači obećani Mesija kaže najvažnije je da se ovo popravi i onda da jednostavno nastavimo da se molimo da uzvišeni Allah nam pomogne sa tim našim unutrašnjim stanjem. Zato se spominje u časnom Kur'anu oni koji su istrajni na našem putu. Mi ćemo ih zaista uputiti našim putem. Obećani Mesija a.s. kaže kako i ovdje lijepo nam izraženo to planiranje. Znači i kad planiramo ne možemo da izostavimo uzvišenog Allaha i moramo da tražimo njegovu uputu. A na drugom mjestu kaže molite se meni i ja ću vam odgovoriti na vašu molitvu. Znači ako istinski osoba želi da postane bogobojazna, onda ta osoba mora da planira, ali mora i toliko da se moli uzvišenom Allahu. Ovako uzvišeni Allah će da vas blagoslovi, ali ako izostavite jedno ili izostavite drugo, ako ovo nije zajedno, onda vi nećete postići bogobojaznost. Obećani Mesija a.s. kaže da takva bogobojaznost je korijen svih dijela. Obećani Mesija kaže osoba ostaje ukorijenjena u bogobojaznost kroz ovo što sam naveo ranije, to jeste kroz planiranje i kroz molitve. Kogod ovo ne radi, ta osoba je griješnik i sve ljepote su u takvi, u bogobojaznosti. I kroz ovo osoba ispunjava dužnosti prema uzvišenom Allahu i postaje bogobojazan i osoba također postaje prijatelj uzvišenom Allahu, jer uzvišeni Allah je rekao istinski zaštitnici su jedino oni koji su bogobojazni. Dok je objašnjavao ovaj ajet, istinski zaštitnici su jedino oni koji su bogobojazni. Obećani Mesija a.s. kaže da uspostavimo ovo prijateljstvo, osoba mora da posjeduje takvu bogobojaznost. Osoba kad ima bogobojaznost, ta osoba će da postigne ovo. Znači,
Ako osoba želi da postigne ovo prijateljstvo sa uzvišenim Allahom, onda mora da ima potpunu bogobojaznost i također da ima i strah od uzvišenog Allaha i tada će da postigne taj stepen svoje vjere. Obećan Mesija dalje govori kada ne postoji više veći stepen te bogobojaznosti, znači kad ispunite sve šta ta bogobojaznost zahtjeva od vas, onda to se smatra prijateljstvom sa uzvišenim Allahom. Zato je rečeno da jednostavno u sebi tu doživite kao tu neku smrt prije nego što vi umrete, doživite tu smrt, to jeste ta bogobojaznost gdje ste vi sve ostranili, znači sve u vama što je loše ono umire i vi ste bogobojazni. Naše unutrašnje stanje nije svjesno ljepote i istinske vjere. Mi inače žudimo za onim što mi vidimo, što su ove neke ovosvjetske ljepote i slično tome. Ali osoba nije svjesna ljepota tih koji bogobojaznost će da nam donese. Obećani Mesija alejhi selam kaže najvažnije je da mi dokrajčimo ove stvari koje su ovo svjetske, koje zamišljamo da su to najbolja zadovoljstva, a da otkrijemo te tajna zadovoljstva koja vjera nalaže. Obećani Mesija alejhi selam dok se obraćao džematu kaže da članovi našeg džemata trebaju da jednostavno razviju to stanje gdje su umrli i ovo je uputa bila za svakog člana džamata, ne samo ljude koji su jednostavno više u vjeri sa znanjem i tako dalje, ne, ovo je savjet za svakog člana zajednice. To jest, on kaže, nemojte da budete pod tim mišljenjem da svaka osoba ne može dostići taj stepen bogobojaznosti. Znači, obećani Mesija se obratio svakom članu zajednice i rekao da bi to uspjeli u tome, oni moraju tim jednostavno doći do tog mrtvog stanja gdje sve što je loše postaje mrtvo i onda to blagostanje, ta bogobojaznost se razvija u svakoj osobi. Isto kao kad djeca se tek počnu da uče da pišu, njihova slova su ispočetka vrlo loša, ali praksom i praksom onda postaju prelijep rukopis. Također, znači svaka osoba da bi postigla bogobojaznost mora da konstantno se trudi da to popravi i kad uzvišeni Allah vidi taj trud, onda on šalje svoj blagoslov i svoje olakšanje. Ranije sam spomenuo za one koji se trude na našem putu. Obećan Mesija alejhi selam u vezi ovog ajeta dalje govori. Objašnjenje ajeta i za one koji se trude na našem putu, šta to znači? To znači da osoba mora da naporno radi na tome i da se uvijek obraća kroz molitve uzvišenom Allahu. Tada će uzvišeni Allah da pošalje svoju milost. Obećan Mesija kaže to jeste da osoba isto na način na koji se malo dijete trudi sve živo da nauči. Tako i osoba treba da se ponaša. Znači, s jedne strane on mora da moli se, a s druge strane da planira i da uloži trud na tome. Onda se taj unutrašnji nafsi amara, to unutrašnje stanje koje poziva na zlo, ono se gasi kada se mi trudimo i to isto kao kad
bacite vodu na vatru. Obećani Mesija alaih salam govori u vezi tog unutrašnjeg stanja. Kaže, vidim da članovi naše zajednice nekad radi nekih malih stvari svađe se započinju. I znači neka najmanja stvar jednostavno daje im povod da udaraju na čast svoga brata. Ovo ponašanje je vrlo nije u skladu sa našim vjerovanjem. Ovo nikada se ne bi trebalo da desi i obećan Mesija kaže zašto osoba ne može da jednostavno prihvati da je uradio pogrešku. Obećani Mesija alaih salam kaže za najmanju stvar osoba jednostavno počne tako loše da se ponaša dok totalno ne osramoti svoga brata. Znači ovo je totalno potrebno za našu zajednicu da se totalno klone toga. Jedan od atributa uzvišenog Allaha je asatar, to jest onaj koji prikriva i drži u tajnosti stvari. Onda zašto ljudi to ne rade svojim braći i ne sakriju neke njihove propuste ili greške? Osoba treba da čuva te greške svoga brata i jednostavno da ne napadaju na njihovu čast. Obećan Mesija alaih salam kaže postoje neki ljudi koji najmanju stvar ako čuju u vezi sebe postaju toliko ljuti i arogantni, a osoba, pravi vjernik, mora da razvije tu jednostavno mehkoću u sebi. Obećan Mesija alaih salam kaže da ljudi kada imaju najmanji problem, oni tada počnu da istražuju, izmišljaju kako da oni svojim argumentom pobjede drugu osobu. Ali u ovom slučaju osoba treba da toga se ostavi i bolja osoba će da jednostavno prihvati poraz. Znači nikada ne treba da osoba pokušava da osramoti svog brata. Obećani Mesija alaih salam kaže da obznanite greške svog brata je totalna arogantnost. Obećani Mesija alaih salam kaže da ako neko otkriva neke greške svoga brata, to je arogantnost, a ako osoba želi da uvijek bude kao da pobjedi argumenati iznad drugog, to je kao neka bolest. Ovakve stvari, obećan Mesija alaih salam kaže, čine vašu dušu da jednostavno kao truhne, kao postaje slaba. I sve ove stvari su povezane sa takvom, to jeste sa bogobojaznošću. Znači osoba koja je unutrašnjost i van zrači takvu, ta osoba jednostavno će biti smatrana kao meleci koji jednostavno u sebi nemaju ni trun neposlušnosti. Do te mjere i osoba treba da dođe. Obećan Mesija kaže usvojite takvu jer posle takve bogobojaznosti blagoslovi uzvišenog Allaha su na vama. Također ništa na ovom svijetu vas neće dotaći. Također uzvišeni Allah sve neke nedostatke vaše će da sakrije. Obećani Mesija kaže oni ljudi koji ne postignu ovo stanje, oni neće imati nikakve koristi ni od toga što su prihvatili mene. Obećani Mesija alaih salam kaže uvijek se sjetite toga da verbalno samo riječima davanje zakletve meni nemate nikakve koristi. Vi morate da se reformišete jer nećete imati koristi od te zakletve ako vi ne promijenite svoj cijeli karakter.
Ako osoba zadrži arogantnost, ako je prevarant, ako posjeduje sve te neke loše moralne stvari, onda koja je razlika između vas i ostalih osoba? Obećani Mesele vam kaže onda donesite transformaciju u sebi i prihvatite najbolje morale. Obećani Mesele vam kaže ako je samo jedna osoba bogobojazna u selu, na primjer, cijelo to selo će imati koristi od njega, jer ako on kontroliše svoju ljutnju, arogantnost, ako se ponaša prema propisima, onda drugi će da to također se okrenu prema toj osobi. Ovakve osobe koje urade transformaciju tu u sebi, te osobe su nadahnute tom duhovnosti od uzvišenog Allaha i jednostavno osobe koje su oko njih imaju takvu naklonost prema njima i jednostavno kažu da ovo je osoba koja je bogobojazna. I obećani Mesija kaže nije važno koliko ta osoba ima možda na početku opozicije, ali sa njegovim ponašanjem drugi oko njega i ta opozicija će da promijeni mišljenje zbog toga, zbog jednostavno njegovog ponašanja. Obećani Mesija alejhi selam kaže da zbog nekih malih stvari uzrujate svoga brata, to nije u redu. Obećani Mesija kaže časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najbolji primjer za cijelo čovječanstvo, najbolji primjer moralnog ponašanja. Obećani Mesija alejhi selam kaže nemojte da govorite loše o drugim osobama i da ih optužujete, jer na kraju kada to radite vi ćete postati zaista takvi i dio toga. Jer ako ta druga osoba kojoj vi to govorite nije krivac i nema takvo ponašanje ili šta vi govorite, onda ćete vi da postanete to što vi govorite u vezi te osobe. A i ako ta osoba ima to što vi ga optužujete, ako to radi ili slično, ta stvar je između njega i njegovog gospodara. Niko nema pravo da optužuje druge. Ako osoba ima neku tako pogrešnu stvar radi ili naviku, to je između te osobe i njegovog gospodara. Ali ako ta osoba zaista nema to, a vi ga optužujete i govorite, iznosite laži, onda to ide na vas. Obećani Mesija alejhi selam kaže mnogi ljudi imaju te navike da protiv svog brata iznose te neke ili laži ili kao tračeve da bi dobili i pokazali dobro ponašanje prema čovječanstvu, onda morate da budete naklonjeni prema svojoj braći. Budite dobri prema svojim komšijama, ponašajte se prema svojim suprugama sa ljubavlju i pažnjom, a što je najvažnije, klonite se širka, pripisivanja partnera Allahu. Jer ovo je prvi korak prema bogobojaznošću. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, takva, to jeste bogobojaznost, je da se klonite i najmanjeg grijeha. Ali zapamtite da bogobojaznost nije to da kažete ja se klonim da ne kradem ili klonjenje od bluda i tako tih stvari. Te osobe, one će biti kažnjeni za to. Znači da kažete da je to, da vi to ne radite, to nema nikakvu vrijednost zato što se ljudi toga klone zbog toga što će biti kažnjeni od toga u ovosvjetskom smislu. Činjenica je da je ispravna takva, ispravna bogobojaznost to
da vi se trudite da pomažete drugima, da se trudite da uvijek idete Allahovim putem, da budete lojalni prema uzvišenom Allahu do te mjere da ste uvijek spremni i dati svoj život radi uzvišenog Allaha. I zbog ovoga uzvišeni Allah je rekao: uistinu Allah je s onima koji su bogobojazni i uz one koji rade dobro. Trebate da zapamtite da se samo klonite od grijeha, da to nije dobro djelo. Dobro djelo je da se klonite od grijeha, ali također i da radite dobra djela. Tada postižete to posebno stanje. Kada neko u potpunosti vjeruje u sve atribute uzvišenog Allaha, onda u takvim osobama se vidi potpuna promjena. Osoba koja u potpunosti vjeruje u uzvišenog Allaha nema mogućnost da radi grijehe, jer ova vjera odsječe sve te želje koje idu prema grijehu. Obećani Mesija dalje govori: ako neko oslijepi, kako ta osoba da uradi blud njihovim očima, da gledaju nešto što ne trebaju, ili ako im su ruke osječene, kako te osobe da nešto urade što bi rukama trebala raditi. U istom smislu, ako neko dostigne taj stepen nafse mutmaina, to jeste kada je vaša duša u miru, u smiraju, ovo vas čini slijepcom i jednostavno nemate tu moć da griješite. Iako možete da vidite, imate svoj vid, ali u isto vrijeme ne vidite. To jeste, iako možete da vidite, vi zbog tog svog stanja ne radite grijehe. Jer da radite grijeh sa svojim očima u tom stanju, jednostavno to je za vas nemoguće. Ne radite to. I u tom stanju, ako imate uši i sluh vaš, vi ste kao gluhi. Znači vi ne slušate ništa što je zlo i što vas navodi na grijeh. I znači u tom stanju sve što vas navodi na grijeh jednostavno ste se toga riješili. Znači tad jedino radite stvari koje su naređenje od uzvišenog Allaha. To se može desiti kada vi potpuno vjerujete u njega, u uzvišenog Allaha, i kada ste potpuno predani svojoj vjeri. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ovo je cilj koji svaka osoba treba da nastoji da postigne. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ovo je totalno podmorajuće za naš džemat da postignemo najbolji stepen vjerovanja. I znači naš najvažniji cilj jeste da imamo najbolje i potpuno vjerovanje u uzvišenog Allaha. On dalje govori da niko ne može da bude čist dok ga uzvišeni Allah ne očisti. Kada neko padne pred svog gospodara na seždu sa najvećom skrušenosti, onda uzvišeni Allah prihvata njihove molitve i čini da budu pravi vjernici. I u ovakvom stanju osoba tad tek shvata kakvo je bilo vjerovanje i vjera časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok ne dođemo do ovakvog stanja, sve što ste naučili i klanjanje i sve u vezi vjere, teologije, sve to je nekako kao neka tradicija koju ste naslijedili od svojih predaka. I vi ste to prihvatili od njih. Znači ovo je standard koji je obećani Mesija alejhi selam nama postavio da bi mi trebali da ga postignemo, taj standard bogobojaznosti. Znači mi moramo da skrušeno padamo uzvišenom na sećdu i da ga molimo i da radimo djela koja se očekuju od nas da radimo, i onda ćemo dobiti ovaj stepen koji je obećani Mesija alejhi selam postavio za nas da ga dostignemo. I ovaj stepen bogobojaznosti će da nam pomogne ovo što sam naveo u sljedećim ajetima u vezi posta.
Uzvišeni Allah je nama svima ostavio da se mi sami analiziramo stepen naše bogobojaznosti. Ako je neko bolestan i ako ne može da posti ili ako im je doktor preporučio da ne poste, onda ta osoba treba da plati fidiju. Kako god, osobe ne trebaju da traže izgovor da bi samo platili tu fidiju da ne bi i da ne poste. Obećani Mesija kaže mi moramo uvijek pokazati poslušnost kad radimo dobra djela i moramo da pogledamo koje je naređenje uzvišeni Allah dao u vezi tih djela koja mi radimo. I znači ako mi pogledamo na naređenje uzvišenog Allaha i sve to, onda mi trebamo da znamo za sebe da li je bolje za nas da postimo ili da platimo fidiju, to olakšanje. Dalje uzvišeni Allah nam nalaže da ako neko je bolestan ili ako je putnik, te osobe ne moraju da poste jer uzvišeni Allah ne želi da nam stavlja teret. Kako god kad se te osobe oporave od te bolesti ili završe s putovanjem, posle toga trebaju da nadoknade svoj post iako su oni platili i dali tu fidiju. Kako god uvijek moramo da budemo bogobojazni i da znamo da uzvišeni Allah zna sve naše namjere, nijete i uzvišeni Allah će da nas nagradi prema njima. Obećani Mesija dalje govori osoba koja je puno uzbuđena dolaskom Ramazana i za post, ali ta osoba jednostavno ne može da posti, ta osoba dobija nagradu i za tu radost koju ima u svom srcu. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da mnogi nađu neki izgovor ljudima zašto ne poste, ali on kaže isto tako misle da mogu da prevare uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam kaže oni daju razne izgovore i onda se pred ljudima kao pravdaju i smatraju se opravdanim zato što ne poste, ali te osobe onda mogu da klanjaju do kraja života, ali Allah zna svačije nijete i svačije planiranja i on zna nevidljivo, on zna svaki detalj, svaki naš plan. Uzvišeni Allah zna ko je iskren, a također zna one koji samo daju izgovore i tako Allah prema njima se ponaša na način na koji se oni ponašaju. Obećani Mesija alejhi selam govori Allah zna one koji su iskreni da u njihovim srcima je taj nekakav kao teškoća, dok oni koji samo daju izgovore u vezi toga jednostavno nemaju to u svojim srcima. I Allah daje bolju nagradu onome koji ima to u svom srcu, tu želju za postom. A drugi koji traže izgovore da ne poste, Allah to zna i oni ne mogu da sakriju od Allaha to. I ovo su principi u koje mi stvarno trebamo da obratimo pažnju na njih. Uzvišeni Allah je rekao da ne želi da daje poteškoće onima koji su bolesni i koji putuju i mogu da naposte to poslije. Ali kako god obećani Mesija je rekao da ovi ljudi bi trebali da plate fidiju kad ne poste jer to će im pomoći da ako Bog da u budućnosti poste. Zbog ove pandemije, Hazur kaže, mnogi ljudi govore da će im grla biti suha i kao to će ih uzrokovati da dobiju virus. I kao pitaju ga da li je dozvoljeno da postimo sad. Hazur kaže ja neću dati fetvu u vezi ovoga kao generalnu, ja njima uvijek odgovorim da trebaju da odluče za sebe, da preispitaju svoje stanje i da imaju čist i ispravan nijet i Allah će im pomoći da naprave ispravnu odluku. Časni Kur'an daje čista naredbu ako je neko bolestan, ta osoba ne treba da posti, ali da ne postite samo zato što sumnjate ili mislite da ćete se razboliti, to nije u redu. I kao što je obećani Mesija ranije spomenuo,
što sam naveo jeste da onda izgovori za izgovora se počne davati i to vas ne vodi prema dobru. Mnogi navode mišljenje doktora. Hazur kaže ja sam također se savjetovao sa mnogim doktorima i imaju također različita mišljenja. Neki ne vjeruju da post će da nekome prouzrokuje da se prije zarazi ovim virusom, ali Hazur kaže ako osoba razvije kašalj, temperaturu i te simptome, odmah treba da prekine post i da ne posti. I ovi doktori koji govore da osobe ne trebaju da poste i da misle i daju te neke zaključke, na kraju i njihovi ti svi zaključci i savjeti jednostavno nisu jasni i ni čisti zašto oni imaju to mišljenje. S jedne strane oni govore da ljudi ne trebaju post, s druge strane govore da mogu da poste, ali moraju da paze na ishranu i unošenje hrane. Kako god ljudi neki koji nemaju dovoljno resursa, ne mogu da vode veliku pažnju šta će da unose, kakvu ishranu da unose. U svakom slučaju kad sve analiziramo izgleda da nema problema u tome što će ljudi da poste. Ali, kao što sam rekao, ako iko ima i najmanje simptome virusa, trebaju odmah da prestanu da poste. Neki imaju mišljenje da iako su oni zdravi, ali ako je neko bolestan u kući, da oni ne trebaju da poste radi toga. Doktori to smatraju da nije u redu, uopšte to nije prepreka da ne postite. U svakom slučaju i prije posta i poslije posta osobe trebaju da piju dosta vode tečnosti i također oni koji imaju tu mogućnost trebaju da jedu stvari koje zadržavaju vodu u njihovom tijelu, organizmu. Znači prema mišljenjima raznih doktora iz Amerike, Njemačke, Velike Britanije, nema prepreke za post osim ako ljudi žele da budu, kao što je obećani Mesija rekao, oni koji sakrivaju istinu. Zaista vrlo je važno da sve mjere predopreza se rade. Neki ljudi inače jednostavno ne piju puno vode, oni poste, ali i u normalnim danima kad ne drže post, oni toliko malo unose vode. Čaudhry Nazir Saheb, on je starija osoba koja je ljeti po čitav dan radio. Mi bi odmah u tim ljetnim danima išli da pijemo što više vode i pitao sam ga zašto on ne pije. Nekad ni malo, nekad sasvim malo. On je rekao da mu se uopšte voda ne traži. I svaki ima različitu prirodu i potrebu za vodom. I u trenutnoj situaciji svi morate da analizirate svoje potrebe i svoje zdravlje. I da odlučite da li ćete postiti ili ne prema svojoj odluci i da bi se pobrinuli za svoje zdravlje, to treba da bude vaša odluka. Vi znate svoj organizam. Trebate da se molite da vam Allah da mogućnost da postite i također za čovječanstvo da oni prepoznaju uzvišenog Allaha. I molite se da Allah uzvišeni otkloni ovu pandemiju iz svijeta i podari njegovu milost na svijet. I molite se da uzvišeni Allah nama Ahmedi podari da ispunimo dužnosti prema njemu i njegovim stvorenjima i da postignemo ovu takvu, to jeste bogobojaznost i da dobijemo sve blagoslove mjeseca Ramazana. Također zapamtite kada se ekonomsko stanje u svijetu ovako kao što je radi ove pandemije se poremetilo da je moguće izbijanje ratova, to neki analitičari previđaju. U ovakvim situacijama razne vlade svoje tajne i skrivene te interese proturaju. Jednostavno iznose neke vijesti koje
mogu da uzrokuju još veće nepogode, da uzvišeni Allah podari mudrost ovim velikim vladama i da jednostavno ne urade nešto što će narod odvesti u još gore nepogode i sad možemo da nađemo i u novinama i analitičari i političari to govore kao Amerika optužuje Iran i Kinu i želi ili rat protiv Irana ili da optuži Kinu zbog toga što oni nisu dali tačne informacije. Tako Amerika i druge vlade bi trebali da se ponašaju mudro i umjesto da nešto učine što bi veće nepogode i stanje se desilo, trebaju da jednostavno se ponašaju mudro i da smire stanje u svijetu. Trebaju da se okrenu prema uzvišenom Allahu i da traže da ih zaštiti od ove pandemije. I da jednostavno pomognu naučnjacima da nađu lijek za ovo i da im budu jednostavno da u to ulažu. Molite se da uzvišeni Allah nam podari da jednostavno možemo da se molimo i da ispravimo svoje stanje, poboljšamo ga i da sve vlade u svijeta jednostavno naprave plan za budućnost sa mudrošću i da bude dobar plan za sve nas. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.